Kurtijeva banda popisuje manjine u Srbiji. Lažni premijer u naletu ludila udario na građane naše zemlje. Prištinski ološ ponovo provocira Srbe. Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti kaže da u Srbiji zvanično postoji 21 manjina, a da 11 opština vode gradonačelnici nesrpske nacionalnosti. Po njegovoj oceni, Mađari, Bošnjaci, Albanci i Bugari bi mogli da formiraju jednonacionalna udruženja opština u Srbiji. On je pobrojao manjine u Srbiji: Hrvati, Bunjevići, Bugari, Bošnjaci, Albanci, Mađari, Romi, Rumuni, Rusini, Slovaci, Ukrajinci, Jevrejska zajednica, Aškalije, Vlasi, Grci, Egipćani, Nemci, Slovenci, Česi, Makedonci i Crnogorci. Zašto im Srbija to ne omogući, a na Kosovu tako nešto traži? Upitaju Kurti na Facebooku. Zato što ološ jedan u Srbiji, izuzev na Kosovu i Metohiji, ne pucaju na ljude zato što se zovu Murat, Šandor, Pavel i Mirsada. Zato što u Srbiji, izuzev na Kosovu i Metohiji, stoko jedna ne upadaju u kuće pripadnika manjina. Zato što policija u Srbiji, bez pokrajine Kosovo, koju naši organi ne kontrolišu, ne otima ljude.